Thank you.
sam duša hrvatskih ratnika, domovinu tražim i stijeg što se vije, i mojom je krvlju ona natopljena. A duša nema mira, traži je. Poštovani slušatelji Braniteljskog radija, ovaj put neću reći dobro večer. Prvenstveno prije moram se ispričati svim slušateljima tako u domovini, tako u iseljenoj Hrvatskoj. Nije nas bilo dugo u eteru, ali evo konačno pojavili smo se i krećemo sa novim ciklusom, sa novim temama, sa novim radijskom šenom Braniteljskog radija. Večerašnja emisija je pod nazivom HOS u domovinskom ratu i ja ću se pozdraviti starim hrvatskim pozdravom za dom spremni. Večerašnji moj gost je gospodin Stipo Pilić, ja ću samo reći povjesničar, hrvatski branitelj. Gospodine Stipo, idemo za dom spremni. Za dom spremni. Dobar večer, dragi slušatelji. Evo, ja imam nekakav zadatak ili objasniti vam nekakav slijed tog pozdrava za dom spremni, kako je on u povijesti. Moramo reći da što se toga tiče, da sada povijesna istraživanja nisu bila toliko sustavna i to je jedan od problema, ali već u 17. stoljeću Pavao Ritter Vitezović 1684. godine u jednom od svojih radova kaže za dom sad u boj, ma paklenam nož, na nje diže svoj nož, hajdu boj, nas mal, al habar je boj. Ko će ga satret smrt vragu smrt? Dakle, Pavao Ritter Vitezović, koji nije bio poznat kao samo kroatocentričan, nego imao je šira razmišljanja, već tada, 1684. godine, koristi taj pozdrav i to upravo za bojovnike, za boj, odnosno rat. Dugo vremena zapravo tog pozdrava poslije toga nema. On se obnavlja tijekom preporoda, odnosno razvijanja hrvatske nacionalne svijesti i hrvatskog identiteta u drugoj polovici 19. stoljeća. To nije čudno, posebno poslije 1861. i ukidanja Pahovog apsolutizma. Tako u novinama Bosiljak iz 1868. godine kaže se: veselo moramo moliti za dom, za dom treba da smo spremni žrtvovati. Dakle, tu se ne govori, kad se govori za dom spremni, to znači zapravo našu žrtvu cijeloga našega života za to. A onda je uslijedio Ivan Plemeniti Zajc, glazbenik, autor najveće i najznačajnije hrvatske opere Nikola Šubić-Zrinski 1876. godine, koji također koristi sličan pozdrav kakav je koristio Pavao Ritter Vitezović, odnosno poklik kada Nikola Šubić-Zrinski u pokušaju proboja poziva ostatke svoje hrabre vojske sa usklikom za dom u boj. Treba svakako naglasiti da je opera Nikola Šubić-Zrinski Ivana Plemenitog Zajca najviše izvođena opera gotovo neprekinuto u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu i da je jedna od najpoznatijih opera ne samo u Europi nego i u čitavom svijetu. Uslijedio je 7 godina kasnije list Neven sa pjesmom Bratu, u kojem na sličan, malo drugačiji način, za dom, za rod, dok nam srce bije. Nekoliko godina kasnije, 1894. godine, u časopisu Iskra, pjesmi o smrti Zvonimira, a Turka kaže: dokle za dom tvoja duša u anđelskom koru moli. Dakle, nije za dom poklik samo za boj, nego je to poklik i za molitvu i za mir. U 20. stoljeću novine Virovitičan, koje su izlazile u Virovitici 3. srpnja 1921. U jednoj recitaciji jedne pjesme navodi se: za rod i dom spremni život dati.
Sjevačka društva sa nazivom Sveta Cecilija su jedno, i to je jedno od najraširenijih imena pjevačkih društava uopće u Hrvatskoj, i ono 1927. godine također pjesmom za dom govori zapravo o domovini. Dakle, u tom vremenu jednom kada pritišće Jugoslavija i njezin autoritarizam. Hrvatsko jedinstvo 1939. godine, dakle, njemu je naravno bilo poznat već pozdrav za dom, ali evo oni tada navode također uz naš pozdrav za dom. Dakle, to su oni pozdravi koji nisu vezani uz ustaški pokret i uz ustaštvo, ali svakako treba naglasiti, treba istaći da za dom spremni nije bio prvi pozdrav ustaškog pokreta. Bilo ih je nekih drugih ranije, jeli? Recimo, jedna zanimljiva verzija tog pozdrava u broju dva ustaša je smrt neprijateljima, sloboda Hrvatima. Sliči jednom kasnijem drugom pozdravu, ali evo, to je ono što treba svakako naglasiti u svemu ovome. Ono što treba istaći u ovom slučaju, za dom spremni iz 1991. i za dom spremni iz 1941. Nisu istovjetni ipak, iz čitavih njih razloga i okolnosti. No, to su opet stvari koje se treba uspoređivati, istraživati, i bez toga, zabranama i diktatima, ne može se zapravo doći do prave istine, a zabrane i diktati zapravo tek izazivaju, tek pozivaju na sukobe, na suprotstavljanja i na represiju koja zapravo nije nam nužna niti potrebna u ovom trenutku, niti u društvu. Ili je nužna i potrebna nekom sasvim drugom koji ne može probleme one koje treba rješavati, pa ih se rješava na ovaj. Za dom, pozdrav za dom i spremni, još treba istraživati. To je jedan veliki kompleks u koji se treba udubiti. Dokumenata sigurno ima. Treba svakako reći da između dva svjetska rata imamo dosta budimo spremni, skauti koriste taj pojam budimo spremni čitavo vrijeme, i to je ono što govori zapravo da to nije bilo nešto što je samo bilo vezano uz ustaški pokret, a pogotovo je to nešto što sasvim drugačije je iz 41. i prije to. Međutim, ni to iz 41. na samoj i simboličkoj sadržajnoj razini zapravo je vrlo, vrlo jednostavan može se reći, najbolji vojnički pozdrav koji možda jedan narod ima. Druga je stvar kakve su određeni konteksti i sve ostalo što se događalo ili što se pričalo da se događalo i priča se, odnosno narativ kakav je stvoren s obzirom na nezavisnu državu Hrvatsku i sve ono što je proizišlo s njom. Evo, vi ste to malo, ajde recimo sad ovako, napravili jedan presjek kroz povijest. Spomenuli ste Nikolu Šubića Zrinskog, gdje, ne znam, evo, ja imam barem taj podatak, po prvi put spomenut poklič za dom spremni i umreti. Ivan Plemenić Zajc je o tome, znači, skladuje operu. Ja bih sad ovako, onako, čisto da velim, kao branitelj postavio pitanje. Da li je Teršelićka, Pusićka, kao brat i sestra, Milorad Pupovac, da li su oni ikad tražili zabranu izvedbe te opere? Još nisam čuo, ali to ne znači da jednog dana možda neće. Pa. Dakle, to ne znači da jednog dana zapravo zabrana te opere se može napraviti iz čitavog niza razloga, jel? Dakle, ona se može napraviti, jednostavno ne daju se sredstva za tu operu i to je riješeno. Ali i to uvijek će vjerojatno biti kratkog daha. To ne može imati neke dugačke vremenske periode u kojima te opere ne bi bili. Ali
tá je opera izvođena cijelo vrijeme komunizmana. Da, mislim, namjerno sam postavio to pitanje iz jednog razloga. Kako onda povezati ustaški režim sa Nikolom Šubićem Zrinskim? Znate što? Vi možete povezati što god hoćete. Možete, vrlo jednostavno možete povezati i partizane, i komuniste, i ustaše. Na kraju krajeva, jedan period su komunisti i ustaše potpuno, to je dokumentirano, jel? Surađivali i bili na istim frekvencijama i u istim akcijama i tako dalje. Dakle, sve na određen način, pogotovo konstruktori, oni koji žele konstruirati, oni mogu svi napraviti sve poveznice, to uopće nije to. Mislim, prvenstveno nismo rekli na početku emisije zbog čega je ova emisija, znači je, govorimo o pripadnicima HOS-a za vrijeme Domovinskog rata. Znači, 5. studenog prošle godine u Jasenovcu, utkos grada Zagreba, postavio je spomen ploču za svoje pripadnike koji su poginuli u Jasenovcu. Znači, njih 11, kasnije ću pročitat. U međuvremenu događa se puno stvari da tu ploču treba skinuti, da tu ploču treba maknuti. Imali smo u Splitu da je isto spomen ploča HOS-u makivana, pa vraćana, no ima jedno, znači ja sam među vremenu ispred udruge tražio jedno mišljenje od pučke pravobraniteljice, gdje ona navodi da Ustavom je zajamčena sloboda mišljenja i izražavanja misli, koje u sebi sadrži i slobodu primanja i širanje informacija, nema značajne apsolutne slobode, već je podložna ograničenjima propisanim Ustavom i zakonom. Mislim da skratim, znači u tom dijelu ona daje do znanja da za dom spremni, poklič za dom spremni nije nikakvo kršenje zakonskih i ustavnih prava, dok već u drugom pasosu ona navodi da je ipak to povezano sa nezavisnom državom Hrvatskom i da je kao takav, ajde recimo, neki govor mržnje. No, u konačnosti ona daje informaciju da o svemu tome treba ipak odlučiti sud. Ajde, idemo prvo dokumentirati to, pa ću onda postaviti. Gledajte. Oprostite samo malo za naše slušatelje koji nas slušaju. Otvorena je chat soba. Možete postaviti pitanje u chat sobi Braniteljskog radija ili na Skype-u Braniteljskog radija. Znači, Braniteljski radio RH, sve malim slovima, ili na mojem osobnom Face profilu, pa ako imate neko pitanje ili komentar, možete slobodno postaviti. Da, ovo što je pravobraniteljica na određen način rekla, ona prvo ide sa pozitivnim stvarima, znači što je ustavno pravo, a potom negira ustavna prava. Vrlo neugodno, jer ona ipak treba neka prava braniti. Druga stvar, drugi problem je da je taj, dakle može se reći da taj pozdrav možda ima i negativne elemente tijekom Drugog svjetskog rata. Međutim, sam pozdrav nema. Jer pozdrav se ne može osuditi. To je smiješno bilo kakav pozdrav osuditi. Jer, znači, može se osuditi neki čovjek koji sa tim pozdravom ili bilo kojim pozdravom zapravo provocira ili izaziva mržnju. Znači, mislim da je pravobraniteljica smatrala na taj dio treba obratiti pažnju, jeli? A ne na ovo. Ploča u Jasenovcu, po mom sudu, nema takav smisao, takve konotacije, takav razlog, dakle ona nije postavljena da provocira, da izaziva mržnju. U ploči u Jasenovcu je postavljena kao spomen na žrtve za domovinu, za Republiku Hrvatsku 1995. Dakle, to je jedan spomen. Spomen obilježje za stradale, iako se spomen obilježje za stradale uklanjanje, to zaista postavlja određen čitav niz novih i dodatnih pitanja. U ovom slučaju očito neće odlučivati
ni sud, nego ko netko posle drugi, ali ostavimo te stvari. Da, politika je umiješala prste, ali ja ću postaviti sad ovo ono pitanje koje je. Znači, ministar pravosuđa ne pronalazi ništa sporno u tom pozdravu. S druge strane, znači, ako ministar pravosuđa kaže da nema zakonskih elemenata za postupanje, temeljem čega, sad, ne znam koliko je vaša domena, policija postupa prema nekome ko nosi majicu, ne znam, crnu, običnu crnu majicu, ne mora ni pisati za dom spremni, ali bitno da je crna. Znači, ministar pravosuđa kaže, to je u redu, to je ok, nema zakonskog uporišta, ali policija postupa po tom. Imali smo, evo sad, gospodina Skeju u Kninu, u Metkoviću, mislim, svakodnevno imamo postupanje policije prema osobama koje nose takve majice, takve obilježe i sve na tome, dok sam ministar kaže da tu nema ništa spora. Tko je tu lud? Dakle, ovdje vidimo zapravo koliko je disfunkcionalna vlast u Republici Hrvatskoj i koliko zapravo je ona neusklađena. To je tim dramatičnije s obzirom da su i ministar unutarnjih poslova i ministar uprave i pravosuđa članovi vladajuće Hrvatske demokratske zajednice. To je jedan problem. Drugi problem koji se ovdje postavlja, što se ministar dakle, postoje neke interne naputci, interne zapovjedi i mislim da se u ovom slučaju vjerojatno po tim zapovjedima funkcionira. Nisam siguran da te zapovjedi imaju podlogu u bilo kojem zakonu, jer treba biti puno toga da bi ono što su oni činili, da bi se to na taj način i tako provodilo. Smatram da bi tu trebalo povesti određene postupke prema Republici Hrvatskoj, odnosno u tim ministarstvima koje to čine, da li prema Ustavnom sudu ili bilo kojem sudu, ali svakako to su neke jedini mogući elementi. Ali to što radi Ministarstvo unutarnjih poslova, to je očigledno obilježje ne samo komunističkog sustava, nego i jugoslavenskog međuratnog sustava, a zapravo ne samo međuratnog, nego i sustava Austro-Ugarske monarhije. Recimo, možda je zanimljivo ovdje navesti da su 20. i 30. godina suđeni za verbalni delikt Hrvati za razne vrste verbalnog delikta prema zakonu iz 1853. godine, koji je donio od tadašnji ministar unutarnjih poslova Aleksandar Bahi, koji je uveo taj Bahov apsolutizam i tako dalje. Dakle, problem je doista dubok, on ide zaista duboko u povijest i ovim zapravo hrvatska vlast, koja pogotovo ministarstvo unutarnjih poslova, kao produžena ruka vlasti, najoštrija, samo potvrđuje koliko je zapravo duboko u povijesti i koliko ne razumije slobodu i demokraciju u kojom se Hrvatska na određen način pokušava profilirati u Europi na zapad, upravo kroz te akcije. Zapravo kroz te akcije pokazuje svu represivnost i svoju u najblažem slučaju reći autoritarnost. Dakle, nećemo reći totalitarnost, ali na putu smo da uđemo i u fazu totalitarizma. Ajde ovako. Znači, da bi bila obilježje prekršaja ili nekog kaznenog djela, treba biti neko oštećeno. Znači, za vrijeme proslave u Luje u Kninu, određena skupina ljudi viče za dom spremni, ništa sporno, ništa, nitko ništa nije prijavio. Znači, nitko nije osjetio se ugroženim, prema nikome nije upućen govor mržnje, no policija postupa. To je jedna stvar. Druga stvar, mi imamo isto svakodnevno da pripadnici nacionalne manjine, više to nisu pripadnici nacionalne manjine, nego nešto veće, jer opet sad mene vuče na onu drugu stranu četništva, gdje se pozdrav pomoć Bog braću četnici ili braću junaci, slobodno koristi i niko ništa ne reagira. Dakle, ne znam koliko su bilo jedan, bilo drugi pozdrav, je li?
koliko oni mogu uopće podlijegati kaznenim prijavama. Mislim, nisam u toj sferi, u sferi je prava, je li? Možda prekršaj, nekim vrstama prekršajnih prijava. Mislim da tu za sada još ne mogu ići kaznene prijave, je li? To je nekako... Dobro, ajde, ja se... Moje ja slobodno mišljenje. Da. Ali, kažem, u jednom slučaju primjenjuje se, u drugom slučaju nikome ništa. Nije, to nije ništa novo, to su stare poznate stvari i to jednostavno ovisi od zapovjednika neke policijske postrojbe ili članova ili zapravo internih naputaka. Mislim da su tu pozadini interni naputci koji se daju za recimo svako zbivanje koje se zbiva. To je mislim i to su nekakvi interni akti koji vjerojatno postoje unutar ministarstva unutarnjih poslova. I sad to bi trebalo istraživati i istražiti o čemu se radi. Da, ko je nadležan, da li ima elemenata ili nema elemenata kaznenog djela, da li je smjerno neko nešto povrijedi ili uzlijedi. No ja predlažem jedan glazbeni broj pa se vraćamo ponovno u emisiju Os u Domovinskom ratu. Da. Pjevat ćemo moji vani.
Poštovani slušatelji, mi smo i dalje u emisiji Duh ratnika, večerašnje emisije HOS u Domovinskom ratu. Moj gost je povjesničar gospodin Stipo Pilić. Moram reći da u međuvremenu smo dobili slušatelje koji ometaju, neću reći ovu emisiju da ide, ali jednostavno malo nas ometaju. Dečki, hvala na slušanosti. Mi idemo dalje. HOS u Domovinskom ratu. Znači, sam nastavnik HOS-a, znamo da su među prvim postrojbama koja je stala u obranu suvereniteta Republike Hrvatske. Osnovali su svoje postrojbe i normalno priključili se legitimnim političkim snagama u obrani Republike Hrvatske. No, ja moram reći da, evo, pročitao sam i ja sam neki dan jedan malo onako nežešći članak, ali teško je bilo biti HOS u Domovinskom ratu, pogotovo ako ste bili zarobljeni. Da ne pričam dalje što se moglo dogoditi. No, idemo na ono što je izburkalo strasti, znači to je postavljanje spomen ploče poginulim hrvatskim bojovnicima HOS-a, prve satnije Ante Paradžika, ja ih moram spomenuti, to su Mario Huis, Miro Petrin, Dino Simić, Davor Milaković, Zlatko Klasić, Slavko Jager, Ivan Bebić, Željko Grgić, Miroslav Martinovski, Željko Barić i Milan Špoljarević. Znači, spomen ploču su podigli HOS Jasenovac i UD HOS grada Zagreba u Jasenovcu 5. studenog 2016. godine. Gospodine Stip, šta je sporno podići spomen ploču poginulim hrvatskim vitezovima na mjestu pogibije? Da, što je sporno? Čini se o ovome svemu koliko vidimo, jeli, ja bih rekao da je sve sporno. Jer na primjeru slične stvari u Splitu vidimo da je zapravo sve ono što je u Domovinskom ratu vrednota da je sporno i problematično. Nakon što se u Hagu pokušalo osuditi preko generala Gotovine Markača i Čermaka Republiku Hrvatsku i na taj način vezati je, ponovo je tući i mlatiti sa zatvorenu u vreću, zavezano i reći. Sada se zapravo ide indirektnim metodama, neizravnim metodama, znači ide se grickati malo po malo. Znači, idemo sada na HOS kao dio Domovinskog rata, kao najbolje postrojbe, dokazano najbolje postrojbe na svim bojištima, dokazano postrojbe koje su pokazale svoju izuzetnu humanost, koje nisu prolazile nikakve vojne akademije i škole, a koje su tijekom ratovanja potpuno poštivale sve međunarodne konvencije o ratovanju. Dakle, takvu postrojbu treba prvu riješiti, likvidirati, kako bi se to reklo u nekim vremenima. Jeli? I onda ćemo lako riješiti Domovinski rat. Udarit ćemo potom na prvu brigadu Zbora narodne garde Tigrove, jer i oni imaju sličnu stvar na svojim obilježjima i onda idemo dalje. Dakle, to je narušavanje jednog dokumenta koji inače nije zakonski dokument, deklaracija o Domovinskom ratu, ali je obvezujući za sve koji žive u Republici Hrvatskoj. Međutim, znamo da za neke koji ne samo da žive u Republici Hrvatskoj, nego uživaju njezinim blagodatima, ne znači ni himna Lijepa naša ništa, ne znači ni hrvatski grb, ni hrvatska zastava, to je sve nešto iskrivljeno, obrnuto i tako da. Ne smeta im ni hrvatska kuna, ni rad na hrvatskim fakultetima i učilištima, to im nikako ne smeta, da ne govorimo o trovanju budu generacija i tako dalje, koje po meni ima daleko teže posljedice nego u doba komunizma kada su postojali drugi elementi
na određen način zaštite takvih prodavača, ako ih je bilo, moram reći, na tako uspješnike Jugoslavena i neću dalje govoriti čega, da ih nije bilo u moje vrijeme na zagrebačkom paketu. Danas je tamo mravinjak jugoslavenštine i neokom. Evo ovako, moje osobno iskustvo, pošto ja sam bio zapovjednik ne kao pripadnik HOS-a, ne kao pripadnik MUP-a, gdje su pod mojom nadležnošću bili i oružani postrojbe HOS. Ja čak ne volim govoriti posebno Kosovo, ono, to su hrvatski branitelji. Ovog trena, ako mi izuzmemo KOS, to jest narušimo njihova ustavna prava, njihov poklič, mi smo uzeli jedan dio hrvatskih branitelja, dobro ste spomenuli, tu su Tigrovi, tu su prvi hrvatski redarstvenici i još neke postoje. Prije nego krenem na jedno pitanje čitatelja, ono što smo spominjali, okrutnost, brutalnost srbočetničkih snaga prema pripadnicima HOS-a, evo primjer, Slavko Jager je bio Slovenac iz Maribora, koji se pridružio HOS-ovcima u borbi protiv velike srpske agresije od samo 25 godina. Rođen je 17.11.1966. godine, živio u Sloveniji, neoženjen. Poginuo je 29. studenog 1991. godine. Bio je teško ranjen, pao u okruženje i ruke četnici. Četnici, sad ja bih molio one koji su malo slabih živaca i svega toga, da su na 10 sekundi isključe. Četnici su mu iskopali oči odijačem i polomili mu svaku kost, te ispali u njega čak 76 metara. Ajmo na pitanje. Da li se pozdrav za dom spremni koristio u Domovinskom ratu i koje su ga postrojbe koristile osim KOS-a? Pa ja mislim, što se tiče samih pozdrava u Domovinskom ratu, da je to baš, ako se ima 91. pa je vrlići bio 92. godine, osim KOS-a, da druge postrojbe hrvatske vojske, policije itd. nisu imale neki osobiti pozdrav. To je tek počelo poslije 92. godine, kada je zapravo počelo sustavno formiranje i stvaranje hrvatskih oružanih snaga. Moram priznati da tu nisam potpuno siguran, ali znam da su se vojnici između sebe i sa časnicima znali pozdravljati tako, ali običan pozdrav najčešće je bio rukom i pogled u čovjeka i to je bilo to. Ništa drugo. Dakle, HOS je specifičan jer je doista imao taj pozdrav jasno, otvoreno, transparentno. I ja uopće u tim u tadašnjem vremenu ne vidim drugo, jer što je kod nas sada bilo napadnuto? Naši domovi. Što je paljeno? Naši domovi. A gdje su naši domovi? U domovini. Dakle, to je što je HOS bio otvoren, a drugi su zakopčani, kao što su i danas, to je zapravo na određen način i njihov problem. Ja. Ali sam pozdrav neće nikoga ni ubiti, neće nikoga ubiti. A ovaj hrvatski pozdrav ima, je vrlo simboličan i zapravo povezan je uz na određen način života. Mi se govorimo o legitimnim oružanim snagama, koji je kao takav i definiran u zakonu pravima hrvatskih branitelja, da su pripadnici KOS-a hrvatski branitelji. Mislim, tu nikakve ne trebamo razlike praviti. No, evo još jedno pitanje koje sam ja ovako i onako mislio postaviti. Ako je nadležno tijelo Ureda državne uprave registriralo navedeni pozdrav kao legitim na znaku zastavi KOS-a, kako može biti kažnjivo djelo? Ja to ne znam. To je jedno, a drugo je da nešto što je u jednom vremenu dođeno, što je donio ured bilo koji upravljen, da je zapravo anakronizam, zapravo, pa ja bih rekao, primjer totalitarističkog diktatorskog ponašanja, to poslije određenog vremena, 20 godina, zabranjivati
rušiti i tako dalje. Jer s time zapravo neće se ništa stvoriti, stvorit će se još veće napetosti, još veće suprotnosti i naravno društvo će biti još više polarizirano. Dakle, to je onaj problem, zapravo vjerujem da svu tu situaciju stvaraju i dižu na ovakvu razinu političari kako bi imali na svim čega vlada. Znači, nije sporno, recimo, u Borovom selu, da onom Šašćaninu udama uz ovoj... Stvarno mi kvrči u slušalicama da jednostavno ono, više ne mogu ni ja sam sebe pratiti što pričam. Pa razni natpisi, MUP-ovi, krvnici i ne znam, svakojaki natpisi postoje na tim pločama gdje su pjetnici ta šajkačama i kokardama. No, ja bih htio jednu stvar raščistiti, a to je sam Jasenovac. Jasenovac je činjenica, bio je ustaški logor. Ali slabo se priča o tome da je i nakon znači, ustaškog logora Jasenovac ostao logor, ali iz drugog totalitarnog režima. Ha, gledajte, on je to bio u svakom slučaju, iako su i posle, dakle, sustav tih logora, istražujući tu problematiku, sa znanosti Blanka Matković i ja smo zapravo jasno i nedojdeno na osnovi dokumenta, ne ustaških, ne političke ustaške emigracije koje su Drugog svjetskog rata, nego na osnovi dokumenta komunističkih narodnih vlasti, jeli, tadašnje Narodne republike Hrvatske i Federativne narodne republike Jugoslavije, zapravo dokazali postojanje tog logora, taj rad unutar njega je 70 citiranih dokumenta. Međutim, na sve te dokumente u pravilu od tih koje kakve se dolaze razne etikete, čak ja mislim da je sada daleko, daleko problematični, jeli, posjerati logor Jasenovac, jer on je nedvojno postoje, oni ne mogu reći da on nije postojao, oni bi to rado rekli, ali ne mogu onda izmišljati koje takve druge pojmove i nazive, jeli, a druga stvar je zapravo da se upravo taj logor poprilično narušava stradalničku sliku ustaškog logora. To oni tako razmišljaju, to nije točno. Ono što je nastalo u doba NDH, ono što se dogodilo u doba NDH, ono što se dogodilo u vrijeme od 1941. do 1945. Je jedna stvar i to treba istražiti kao i ono što se dogodilo poslije 1945. Ono što je problem za Jasenovac i Jasenovačke logore i u drugom svjetskom i poslije drugog svjetskog rata da doista nije bilo tek istraživanje. Mi ni danas nemamo kvalitetnu temeljitu raspravu o Jasenovačkim logorima, znači raspravu dakle, u tijeku drugog svjetskog rata. Imamo ovakve i onakve varijacije i teme, ali o samoj tematici Jasenovačkih logora, o tome kako su funkcionirali, čitao nizu kako su zarobljenici dolazili, odlazili, što se, je se tamo što god radilo, što se radilo, što se napravilo, nemamo. Zašto nemamo? Mislim, ona se može napraviti. Za tu problematiku ima masu dokumenata, ima masu izvora. Zato se ne može i neće napraviti, jer se treba puno raditi, sustavno raditi. A nažalost, kod nas je malo onih koji se hoće uhvatiti koji hoće raditi, jer najlakše uzeti jedan, dva dokumenta, prepisati i pisati i na osnovu njih dokazivati nečije zločinstvo, jeli, što je to je zapravo jedan kontinuitet od 45. Interdisciplinaran pristup, više dimenzionalan pristup, više multidisciplinaran, znači sa više disciplina, a raditi tako nešto. To je posao koji zahtjeva nekoliko ljudi, nekoliko i do desetljeća, da bi se napravio jedan kvalitet. Zbog onih koji su tamo stradali, bezobrazno, na taj način pisati većina za to reći. To je isto tako kao što naši političari izlaze sa raznim demagoškim, svake godine sa raznim demagoškim
uzvikivanjima, rečenicama, govorima koje im naravno pišu drugi i samo zapravo sebe na određen način blamiraju i što sebe, što mene za to ne briga, ali zapravo pokazuju gdje je Republika Hrvatska i narušavaju dignitet, integritet hrvatskog naroda i Hrvatske. Današnje. Dobro, manje više znamo koji su akteri kome to smeta ta spomen ploča. Od Pupovca, Pusić, koja bez imalo stida, bez imalo srama govori da ne treba ništa napraviti, ona takve izljeve gluposti ima, nego uzeti Šeraf Siger i maknuti tu ploču. Premijer vlade je dao jedan, neću reći, solomonski način odgovora. Prebacio je na ministra da u roku 14 dana odluči što će biti sa spomen pločom. Ovako i onako tu i nemamo šta puno komentirati. Idemo na jedan glazbeni broj pa se vraćamo u emisiju. Idemo dalje s emisijom posu domovinskom ratu. Unatoč ovim smetnjama koje ja imam, očigledno se krivo shvatilo što mi hoćemo reći. Hoćemo reći da su pripadnici OSA bili u domovinskom ratu, da su legitimno
registrirani od tijela državne uprave i da je njihov popić za dok spremni registriran i kao takav upotrebi prigodom obilježavanja i ne znam čega. Znači, ne govorimo o ustaškom režimu, o nečem, nego pripadnicima HOS-a i o pogotovo onima koji su život dali za slobodnu Hrvatsku, pa vidimo kako su stradali primjerice u Jasenovcu sa 76 metaka. Jedan od onih koji je često kažnjavan radi toga pokuća za dom spremni, mada je nastao za vrijeme Domovinskog rata, je Marko Perković Thompson. I još jedan poznatiji slučaj, evo, mislim, dobro, ja se ispričavam, neću nabrojati sve Skeju i Kilavinca i ne znam koga, ali malo jače, znači, koji je ovdje bio Joe Šimunić na nogometnoj utakmici, znači, ti se represijom išlo, evo, ja stvarno ne znam, stvarno zbog čega. Išlo se zapravo opet problem za dom spremni, pogotovo kod Thompsona. Ako se sjetimo malo, mi koji smo to živjeli, znamo, ta pjesma izišla i nastala u onim vremenima kad je zapravo Hrvatska bila najviše ugrožena. To je recimo rujan, listopad 1991. godine, kada se Hrvatska, tako reći kako je tada par mjeseci prije rekao prvi predsjednik Tuđmana, Hrvatska se branila golim grudima. On je to rekao Jamesu Beckeru kad je bio u Beogradu, da Hrvatska neće nikoga napadati, ali ako bude napadnuta, da će se tako braniti. I to se doista i dogodilo. A jedan od onih koji je golim grudima branio Hrvatsku bio je Marko Perković Thompson. Branio je i grudima, i glasom, i stasom, i sluhom. Dakle, ono što naravno, to je još jedna vrednota, Čavoglave su jedna vrednota, kao pjesma, kao duhovno poticaj, pjesma koja je ostala najdulje, se do danas jeli, pjeva, i zabraniti Čavoglave, znači zapravo u budućnosti zabraniti bilo koju pjesmu koja je na tragu obrane Republike Hrvatske, odnosno Hrvatske i hrvatskog naroda. Dakle, ako se zabrani za dom spremni u Jasenovcu, zabranit će se, budite sigurni, za dom spremni u Čavoglavama, zabranit će se i u Splitu i bilo gdje drugi. Dakle, to su ti problemi koje vide ili ne vide određeni ljudi ili zapravo žele to na određen način provesti. Što bi rekao, ali ja ću malo to reći ovako, izimanjem posa određenih, znači oznak, pjesama i svega toga. Meni to sve lagano ide na izjednačavanje Domovinskog ratu, agresora i obrane. Ja ne bih rekao, ja bih rekao čak i još ekstremnije. Agresor je u pravu, a mi smo krivi. Dakle, ako ste vi imali Čavoglave, zašto ste vi opet se izvukli nešto iz drugog svjetskog rata, kao je li tako, uplašili ste nas. Dakle, ima tu pitanje ko je koga uplašio. Jesu li sa ustašama Hrvati uplašili one druge ili su oni sami sebe na određeno? Ali u svakom slučaju to ne dovodi uopće u pitanje da ćemo mi biti isti. Ne, mi ćemo biti ti koji smo krivi, jer obrazac je isti kao i 45. Dakle, ono na čemu oni inzistiraju od 41. do 45. je zločinstvo svega onoga što je nastalo u NDH. Sve je zločinstvo. Okretanje da je zločin za dom spremni u Domovinskom ratu u pjesmi Čavoglave, na pločama u Splitu, u Jasenovcu, sutra ne znam gdje, preko sutra, jeli, tako dalje, je put. Ako je to zločino, da je sve vezano uz to zločino, onda su posrebe nastale na šibenskom i drniškom području, one su zločinačke. Onda su zločinačke posrebe koje su nastale u zapadnoj Sloveniji, koje su sudjelovale u Bljesku i Oluja i tako da. Dakle, to je jedan, to je jedan neizravni, indirektni napad, i kad vi preokrenete stvar, dakle, to je čista jedna koncepcija i konstrukcija, kad vi napravite ovakvu dobru konstrukciju kojom ćete žrtvu pretvoriti
u zločinca, jel? Onda a zločinca u žrtvu, je li nemate tipičan primjer ustanak u Srbiji 1941. godine. Znači imate ubojstvo one obitelji Ivezić u selu Brotnjo u ovoj jami koja je Dadinoj jami kod Boričevca, jeli? Oni su, znači 70 godina se to slavi kao najveličanstveniji događaj. Oni su pobili civile Hrvate koji su ostali od najmanjeg do najmanjeg. Dakle, i čitavo vrijeme se stalno govori kako su tamo ustaše napravili zločin, nikakvog zločina nema. Nikakvog ustaškog zločina nema. Dakle, ista stvar se događa, dakle, to je inverzija povijesti koja se događa. Dakle, ista stvar se želi sada primijeniti na Domovinskom ratu. Oni bi to izvanredno uspjeli da su uspjeli u Hagu potvrditi ono što je neprijatelj agresor pokušao sa generalima i sa Republikom Hrvatskom. Kada nisu uspjeli, sad idu ovim putem malo po malo griskati komad po komad tijena. Da, što reći na kraju? Jedna stvar, pokret stop progonu hrvatskih branitelja, koji je 2010. i 2011. bio aktualan, najviše 2011. kada su hapšeni hrvatski branitelji svega toga. No, ovo je, ja bih rekao, kolektivni napad na Domovinski rat, na hrvatske branitelje. I jedan svoje kratkoj objavi ja sam spomenuo da je Jasenovac naš Alamo. Ne prizivam, niti pozivam na neko, da velim sad, razbijačko tijelo ili ne znam, ali ova spomen ploča se po ničem, jer tu nema nikakve zakonske osnove da se ono skine. Jedino politička ucjena jednog pripadnika nacionalne manjine Milorada Pupovca, koji je imao svoju ulogu u Domovinskom ratu, ali sa druge strane, braće Pusić, Teršiličke, svih onih koji samo vole hrvatsku kunu, ali hrvatsku mizeru ne vole. Ne znam što bih rekao na ovo sve. Ja mislim da nisu samo ovi ljudi upozoreni. Upozoreni zapravo su oni koji političke elite koje vladaju, jer bez njihovog dopuštenja ništa od toga ne bi bilo. Dakle, oni zapravo zajednički vladaju, a ovo su zapravo alatke kojima se oni služe u rješavanju nekih, ono, pod navodnicima, nekih problema. Ono što mene osobno kao branitelja jako smeta, je li, da se 2012. je ipak braniteljska populacija stala na određen način protiv određenih stvari. Ne vjerujem da će, nažalost ne vjerujem, ne očekujem da će se poslije ovoga nešto tako dogoditi. Mislim, ne moram to elaborirati, ali dođe li do ovoga što je najavio predsjednik vlade, a on, kao što znate, on je u svojoj izjavi još početkom godine rekao da treba ponovo osuditi ustaški režim, a nije li dovoljno osuđivan, treba ga ponovo osuditi. Ja mu postavljam pitanje, hoće li osuditi Domovinski rat? Ja ću poručiti ovako. Vama zahvaljujem na učešću u emisiji, što ste odvojili svoje vreme i još više svoje znanje podijelili sa nama kroz povijest i normalno kao hrvatski branitelj. Mogu reći, ću poručiti hrvatskim političarima i premijeru i svima ostalim, takozvanim, ja ću reći, dizanjem ruku za skidanje ploče hrvatskim vitezovima poginulom u Domovinskom ratu, da su digli ruku na nama sveti Domovinski rat, da su od nas napravili neprijateljsku vojsku, a slijed toga može biti samo negdje drugo. Evo, toliko večeras u večerašnjoj emisiji Duh ratnika, gdje je tema bila HOS u Domovinskom ratu. Moram reći, krenuli jesmo od povijesnih činjenica za poklič za dom spremni, zbog čega se najviše diglo prašine oko spomen ploče u Jasenovcu. Ja se nadam da do skidanja ploče neće doći. Nemam šta vam drugo reći, neću reći ni laku noć, ni ništa, nek još jednom za dom spremni i čujemo se drugi tjedan. Lijepo li je Hrvat biti majko hvala ti,
Dio lijepe naše, pamtit će vječno.